data je zapravo mogućnost, ja bih rekla ne samo tehnologija, već i mogućnost da u kratkom, da u realnom vremenu zapravo obrađujemo veliku količinu podataka i da iz različitih izvora, dakle to nisu samo oni strukturirani tradicionalni izvori kakve smo koristili do sada, već su to nestrukturirani izvori, dakle nekakvi tekstualni, društvene mreže, audio, video zapisi, dakle sve informacije koje bi nam mogle koristiti u nekom obliku u našem poslovanju. Bitno je znati što želimo zapravo postići, što je informacija koju želimo dobiti. I onda tehnologijom koja postoji, na primjer prediktivnom analitikom, koja nam može pomoći da na tom velikom količinom podataka koji se stalno i mijenjaju, možemo pronaći neke zakonitosti i odgovoriti na neka pitanja koja nas zanimaju i na temelju toga napraviti određene projekcije za budućnost. Potencijal. Naravno, tu ovisi sad i o nekakvim osobnim preferencijama. Dakle, uz nekakva poslovna znanja, znanja poslovnih procesa i poznavanje svoje industrije, tu je bitno i nekako tehničko znanje, matematike, statistike, programiranja. Pa ako zapravo kontroleri imaju te preferencije, apsolutno da imaju jako, jako veliku prednost pred ostalima. Ako ne, tada mogu biti jako dobar suradnik data scientistu, jer će tada iz svih tih podataka, iz te analize moći izvući prave informacije koje će onda dati menadžmentu na temelju kojih će oni donijeti dobre odluke.